Dodik je otkrio karte, kupuje izbore iz džepa naroda, tvrde iz opozicije. Dodik je danas potpuno otkrio svoje karte i pokazao zašto je protiv mera koje bi smanjile udar na građane. On je protiv jer će od istog tog novca koji uzima od naroda od septembra početi da kupuje izbore, saopštio je predsjednik SDS-a Mirko Šarović komentarišući Dodikovu najavu da će od septembra početi dodela jednokratne pomoći od 100 maraka borcima, mladima i penzionerima. Dodik je svesno sprečio svaki pokušaj smanjenja PDV-a na osnovne životne namirnice i ograničavanje marže na gorivo kako bi priliv u budžet bio što veći i kako bi od sebe i svoje vlasti napravio lažne superheroje. Problem koji prećutkuje je i taj da je inflacija na mesečnom nivou 2,7%, a potrošačka korpa veća za 50% samo za prva 4 meseca ove godine. Cene namirnica najbrže rastu u Republici Srpskoj i veliko je pitanje koliko će penzioneri do septembra platiti tih 100 maraka i šta će za njih uopšte moći da stave u potrošačku korpu, naglasio je Šarović. Poslanica u Narodnoj skupštini Republike Srpske Jelena Trivić podsjeća da je pre više od mjesec dana predložila sličnu meru ovoj koju je danas predložio Dodik. Ono što je sporno iz Dodikovog predloga je da se ova jednokratna pomoć isplati do kraja 9. mjeseca. Novca u budžetu ima i da postoji stvarna želja da se pomogne stanovništvu, ovo bi bilo isplaćeno odmah, a već se zakasnilo jer je nešto ovakvo moglo da bude urađeno i pre mjesec dana. Sasvim je providno da će ta isplata biti pred izbore i to je ono što je poražavajuće. Katastrofalno je i licemerno da se to ne učini odmah, već da se čekaju izbori, saopštila je Jelena Trivić.